Vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista, Vaskrs. A posle subote u svanuće prvog dana nedelje dođe Marija Magdalina i druga Marija da pogledaju grob. I gleda, zemljotres bi veliki, jer anđeo Gospodnji siđe s neba, pristupi i odvali kamen i seljaše na njemu. A lik mu je bio kao munja i odelo njegovo belo kao sneg. Od straha pred njim uzdrktaše stražari i postaše kao mrtvi. Tada anđeo progovori i reče ženama: Vi se ne bojte, znam na ime da tražite Isusa raspetoga. Nema ga ovdje, jer vaskrse kao što reče, dođite i vidite mesto gdje je ležao. Idite brzo pa recite njegovim učenicima da je vaskrsao iz mrtvih i gle, on ide pred vama u Galileju, onda ćete ga vidjeti. Eto, rekoh vam. I otišavši od groba sa strahom i velikom radošću, potrčaše da jave njegovim učenicima. I gle, Isus ih srete i reče: Zdravo! A one, prišavši, uhvatiše njegove noge i pokloniše mu se. Tada im Isus reče: Ne bojte se, idite i javite moje braći, neka idu u Galileju, i tamo će me vidjeti. A kada su one išle, neki od straže dođeše u grad i javiše prvosveštenicima sve što se dogodilo. I sastaše se starešine, te se dogovoriše i dadoše vojnicima mnogo novca govoreći: Kažite da su njegovi učenici došli i ukrali ga dok smo spavali. I ako to dočuje namesnik, mi ćemo ga ubediti i vas oprostiti brige. A oni uzeše novac i učiniše kako su ih naučili. I razglasi se ova priča kod Judeja do današnjega dana. Gospod Isus Hristos sahranjen je u Gecimanskom vrtu u jednu pećinu, koju zapečatiše velikim kamenom i postaviše stražu. U nedelju, treći dan po raspeću, siđe anđeo Gospodnji, izdrobi kamen na ulazu u pećinu i Isus Hristos izađe napolje i vaskrsnu. Lice mu beše kao munja, a odelo belo kao svetlost. Vojnici se uplašiše i pobegoše, vičući: Hristos je vaskrsnuo. Kad izjutra žene mironosnice dođeše da obiđu Hristov grob, zatekoše ga praznog, i anđeo im reče da idu u grad i jave ostalima da je Gospod naš vaskrsnuo iz mrtvih. One odmah poslušaše i odoše da ovu radosnu vest razglase svima. I od tada počeše se svi pozdravljati pozdravom: Hristos vaskrse i vaistinu vaskrse. Pa čak i danas, posle 2000 godina, mi se pozdravljamo istim tim pozdravom. Vaskrs je najveći hrišćanski praznik, jer na taj dan Isus Hristos, Gospod Bog, naš vaskrsno iz mrtvih. Pobedi smrti svim ljudima od praroditelja Adama i Eve darovao večni život. Zbog velikog značaja ovog događaja, svaka nedelja u toku godine posvećena je Vaskrsu i svaka se smatra za mali Vaskrs. To je pokretni praznik i praznuje se posle jevrejske Paske, u prvu nedelju posle punog meseca, koji pada na sam dan prolećne ravnodnevnice, ili neposredno posle nje. Najranije može da padne 4. aprila, a najkasnije 8. maja, po novom kalendaru. Vaskršnja jaja. Kod hrišćana je običaj da se za Vaskrs spremaju obojena i šarena jaja, na kojima se crtaju hrišćanska obeležja i ispisuje pozdrav Hristos vaskrse. Po predanju ovaj običaj potiče iz vremena Hristovog vaskrsenja i vaznesenja. Naime, sledbenici Isusa Hrista, Marija Magdalena, došla je posle Hristovog vaznesenja u Rim radi propovedanja i evanđelja, i kada je izašla pred cara Tiberija, pozdravila ga je rečima: Hristos vaskrse, i pružila mu na dar ofarbano jaje, a po ugledu na nju hrišćani su produžili praksu bojenja i šaranja jaja. Vaskršnjim jajetom želi se predstaviti očiglednost vaskrsenja i kako iz mrtvila postaje život. Jer jaje je samo po sebi mrtva stvar, ali pod uticajem toplote, kad se stavi pod kokoš, razvije se u njemu život i izlaže se živo pile, koje svojom snagom razvali svoj grob, ljusku, i izađe na svet, kao što je Isus Hristos oživeo i iz groba ustao. Crvena boja je boja radosti. Zbog tog radosnog događaja i simbolizuje božansku prirodu Hristovu. To je boja božanske ljubavi. Običaj je da se vaskršnja jaja šaraju na Veliku subotu. Postoje brojni lokalni običaji vezani za ukrašavanje, šaranje vaskršnjih jaja. U vodu u kojoj se kuvaju jaja stavlja se i osvećena vodica. Narodni običaji. Domaćica rano budi ukućane da se umiju vodom. Rano se odlazi u crkvu na jutrenje i vaskršnju liturgiju. Sa sobom nose jaja. Jedan deo podeli po crkvi, a drugi posle bogosluženja komšijama, prijateljima, rođacima pred crkvom. Gde nema crkve, ljudi se u selima okupljaju oko zapisa. Tu je dolazio sveštenik, tu su se delila jaja, sekao kolač, prvi put mrsilo, a muškarci se dogovarali o litiji koja se nosi sutradan oko sela.
Uobičajen pozdrav je Hristos Voskrese, vaistinu Voskrese. I on se upotrebljava u toku cele naredne sedmice. Kad se završi služba u crkvi, ljudi, žene, deca, svečano obučeni, zaseli bi oko nje ili na obližnjim livadama, ako je lepo vreme. Tu se pored jaja jelo sve od belog mesa i pečenog mesa. Pila se rakija i vino, igralo, pevalo i veselilo.